Radovi na akvaparku biće nastavljeni od juna meseca i odvijeće se u tri smene, a predviđeni rok za završetak radova jeste kraj ove godine, poručili su iz Park Palića. Opada pritisak na COVID ambulantu Doma zdravlja, raste broj post-COVID pacijenata. Učenici Politehničke škole osvojili su prvo mesto na pojedinačnom nivou iz štampe kao i prvo mesto na ekipnom nivou iz pripreme za štampu na 25. republičkom takmičenju u području rada hemija, nemetali i grafičarstvo. Zahvaljujući zapaženim rezultatima u dosadašnjem toku takmičenja, igračice ženskog odbojkaškog kluba Subotica imaju lepe šanse da se plasiraju na finalni turnir Lige Banatskog saveza. Dobro veče, poštovani gledaoci, ja sam Milica Jeremić, a vi pratite infoblog Jueko televizije. Radovi na najvećoj investiciji na Paliću akvaparku biće nastavljeni od juna meseca i odvijaće se u tri smene, a predviđeni rok za završetak radova jeste kraj ove godine, poručili su iz Park Palića. Za finalizaciju radova nedostaje preko 300 miliona dinara. Radovi na akvaparku odvijaju se nešto usporenijim tempom zbog posljedica pandemije virusa COVID-19, a pored toga čeka se izveštaj budžetske inspekcije, rekla je direktorka Park Palića Valerija Denč. Trenutno se radi isključivo na radovima za koje postoji ugovor, a to su pretežno unutrašnji radovi kao što je sistem ventilacije. Ja se nadam za naredne dve nedelje da ćemo imati novu projektnu dokumentaciju, posle da završimo svu papirologiju i nakon toga možemo da krenemo da radimo i to sa punom parom. I ja se nadam da do kraja ove godine će biti u funkciji. Bez obzira što nećemo imati letnju sezonu, imat ćemo unutrašnji sadržaj i ja se nadam da ćemo doprimeti Paliću da im donesemo nešto novo i lepo. Svi budući posetioci imaće prilike da uživaju ne samo tokom letnjih, već i tokom zimskih meseci, jer će, kako je najavljeno, biti izgrađen otvoreno-zatvoreni bazen sa termalnom vodom, čija će temperatura iznositi oko 30 stepeni. Pored toga, u pripremi je i mnoštvo drugih sadržaja, kao što su dečji bazeni sa toboganima, bazen sa masažerima, relaks bazen, kao i dve vrste zatvorenih tobogana. I pored toga ćemo imati još sa hladnom vodom, imat ćemo tobogana, više vrsta, neki adrenalin deo, da tako kažem. Drugu veliku investiciju predstavlja uređenje parking zone pored akvaparka. Prema rečima direktorke Denč, predviđeno je 80 parking mesta za automobile, 3 za autobuse i još 3 za male kombije. To nije bilo u sklopu ovog projekata, ali mi ćemo se truditi da čim bude bilo završeno akvapark, sa tim dinamikom i da završimo i parking. Trenutno se radi i na izgradnji javnih toaleta kod male gostione i ženskog štranda. Od ukupno 6 javnih toaleta kojima upravlja preduzeće Park Palić, 2 će biti novo izgrađena, dok će se treći adaptirati. Ova investicija vredna je 9 miliona dinara, a izradu projektno-tehničke dokumentacije finansiralo je preduzeće iz sopstvenih sredstava, dok je novac za izgradnju i adaptaciju obezbedilo Ministarstvo trgovine, turizma i telekomunikacija. Rok za završetak ove izgradnje je 9. maj. Ministar financija Siniša Mali najavio je danas da će od 1. januara 2022. godine svi subjekti u javnom sektoru imati obavezu da primaju, čuvaju i izdaju elektronske fakture, a postepeno će se ta obaveza, kako kažu, uvoditi i za privatni sektor za koji će elektronsko fakturisanje biti obavezno od 1. januara 2023. godine, prenosi Tanjug. Predstavljajući predlog zakona o elektronskom fakturisanju, Mali je kazao da je reč o sistemskom zakonu koji mijenja način funkcionisanja privrede po ugledu na digitalne fakture koje se kao praksa već sprovode u EU i koje treba da doprinesu transparentnosti i pravnoj sigurnosti u poslovanju. Opada pritisak na COVID ambulantu Doma zdravlja, gde kažu da je tokom prošle nedelje registrovano 284 novo obolelih Subotičana, dok je nedelju dana pre toga u istom periodu zabeleženo 396 novih slučajeva zaražavanja infekcijom COVID-19. Lekari ističu da se u posljednjih nedelju dana na odeljenje pulmologije Doma zdravlja javlja određeni broj pacijenata koji su preležali COVID-19 sa promjenama na plućima.
Kako objašnjava dr. Elizabeta Vrana, pulmolog i koordinatorka COVID ambulante Doma zdravlja, u posljednjih nedelju dana javljaju im se pacijenti koji su preležali infekciju COVID-19 sa upalom pluća, a kojima su ostale promjene na plućima i nakon izlučenja infekcije. Ovi pacijenti javljaju se u takozvanu zelenu zonu Doma zdravlja na pulmologiju. Pacijenti dolaze kod nas u zelenu zonu, upućeni su od strane ambulante lekara koji rade ambulanti broj 7. To je ambulanta koja radi znači preglede nakon hospitalizacije i ako se tu primeti da ima promjene na plućima koje su ostale iste kao što je bilo u bolničkim uslovima ili eventualno ima izraženije promjene, to ne mora da znači da su te izraženije promjene da je pacijent loši, on u stvari jeste bolje. To su te najverovatnije te fibrozne promjene kojem treba vremena da se donekle povuku. Po rečima dr. Vrane, terapiju u ovim slučajevima najčešće čine kortikosteroidi u vidu pumpice ili tablete i lekovi za podizanje imuniteta. Povlačenje promjena na plućima je individualno, kao i vreme koje je potrebno za izlečenje. Ono što je važno znati je da rengenološka slika kasni za kliničkom slikom, objašnjava dr. Vrana, a pacijenti sa promjenama na plućima nakon preležanog COVID-a moraju da miruju. Bitno kako se on osjeća, da je svaki dan sve bolje i bolje, a ta rengenološka slika, kako mi kažemo, ona uvek kasni, znači pacijent bude bolji, bolji, a nalaz na plućima možda bude i gori, ali to ne znači da je pacijent u gorem opštem stanju. Kako objašnjava dr. Vrana, lekari iz COVID ambulante Doma zdravlja mjesec ili dva nakon izlečenja pacijenata sa blažom kliničkom slikom, koji su u kućnim uslovima lečeni od upale pluća, šalju se na pregled kod pulmologa u Dom zdravlja i zbog toga je važno da pacijenti sačuvaju sve rentgenske snimke kako bi stručnjaci mogli da isprate eventualne promjene na plućima. Učenici Politehničke škole osvojili su prvo mesto na pojedinačnom nivou iz štampe, kao i prvo mesto na ekipnom nivou iz pripreme za štampu na 25. republičkom takmičenju području rada hemija, nemetali i grafičarstvo. U takmičenju učestvovalo oko 40 učenika iz 4 srednje škole iz Čačka, Beograda i Novog Sada. Učenici Politehničke škole, osim što su bili domaćini na 25. republičkom takmičenju, pobrali su i brojne nagrade, kako na pojedinačnom, tako i na ekipnom nivou. Među njima su učenice završnih godina obrazovnih profila, tehničar štampe i tehničar za grafičku pripremu, Dajana Romić i Majda Halilović. Obe su osvojile prva mesta, Dajana iz oblasti štampe, a Majda iz oblasti grafičarstva. Kako kažu, pripreme nisu bile lake, ali im je bilo zadovoljstvo što su predstavljale svoju školu, a isto tako su i ponosne na svoj uspeh. Pa malo bilo naporno, jer posle časova online nastave sam dolazila na praksu, to jest u školsku radionicu, da vežbam sa profesorima. Planiram da u ovom nekom smjeru nastavim, to je to grafičko inženjerstvo i dizajn, tako da eto, ovo mi je pripomoglo da upišem to. Bilo je mnogo teško pošto približavam se kraju srednjeg školovanja. Imala sam i ostale obaveze, ali drago mi je što sam svoje slobodno vrijeme uložila u ovo takmičenje jer se isplatilo na kraju. Privuklo me mnogo stvari, ima mnogo beneficija iz takmičenja koje se dobija i dobro bi mi došlo iskustvo iz takmičenja, bez obzira na koje mjesto se osvoji, dobro je imati to iskustvo, upoznati nove ljude i naučiti nove stvari. Učestvovali su učenici obrazovnog profila, fotograf, tehničar grafičke pripreme, tehničar štampe, tehničar za oblikovanje grafičkih proizvoda, a zbog trenutne epidemiološke situacije učestvovao je manji broj škola. Centralna komisija i Komisija za ocenjivanje po obrazovnim profilima dodelila je Politehničkoj školi na pojedinačnom i ekipnom nivou prva mesta iz štampe i pripreme za štampu. Pripreme za takmičenje nisu bile jednostavne, iz razloga što smo zbog situacije često sa redovne ili ajde da kažemo kombinovane nastave vraćani u kućne uslove na nastavu na daljinu i bio je veliki izazov da pripremimo naše učenike za takmičenje, ali naravno naša i njihova želja je
Prema rečima Srđana Gabrića, nastavnika praktične nastave i tehničara štampe, imali su jaku konkurenciju, ali su iskoristili prednost domaćeg terena te su se pripremali i nakon nastave. Učenici su bili izuzetno vredni i slušali su savete mentora, što ih je dovelo do prvog mesta. Politehnička škola napravila i redizajn plana i programa kada je reč o obrazovnom profilu tehničar štampe, te će od naredne školske godine biti otvoren i obrazovni profil tehničar tiska na hrvatskom nastavnom jeziku za 30 učenika. Subotički biskup Monsignor Slavko Večerin primio je danas u Domu biskupije predsjednika Skupštine autonomne pokrajine Vojvodine i Saveza vojvođanskih Mađara gospodina Ištvana Pastora. Biskup Večerin i predsjednik Pastor razmijenili su mišljenje o aktuelnoj društveno-političkoj situaciji i razgovarali o mogućnostima unapređivanja saradnje između pokrajinskih i lokalnih nivoa vlasti i Subotičke biskupije. Biskup Večerin je predsjedniku Pastoru posebno zahvalio za posredovanje oko velike materijalne podrške koju Mađarska preko Nacionalnog savjeta Mađarske nacionalne manjine izdvaja za obnovu Subotičke katedrale, drugih crkava i realizaciju pastoralnih projekata. Zahvaljujući toj vrsti podrške, u proteklim godinama obnovljeno je više crkava, izgrađeno nekoliko parohijskih dvorana, a realizovani su i mnogi pastoralno-edukativni projekti i u više navrata je pružena podrška delovanju malog semeništa i gimnazije Paulinum u Subotici. Predsjednik Pastor je podsjetio na dobru saradnju vlasti na svim nivoima institucija Mađarske nacionalne manjine u Republici Srbiji sa Subotičkom biskupijom, dok je Monsignor Janoš Penzeš bio na čelu i izrazio nadu da će se ta saradnja u skoroj budućnosti još unaprediti, navodi se u saopštenju Subotičke biskupije. U okviru prolećne akcije odvoženja kabastog otpada iz domaćinstava javno-komunalno preduzeće Čistoće i zelenilo, kontejneri za sakupljanje kabastog otpada sutra će biti postavljeni u Verušiću. Punktovi će biti kod doma mesne zajednice na Čantavirskom putu, u Šištaku naspram Srednje ulice preko puta bivšeg agrokombinata i kod autobuske stanice na Žetničkom putu. Zbog radova na elektroenergetskom sistemu, jedan broj ulica u Subotici i Čantaviru sutra će biti privremeno isključen s elektromreže. U slučaju loših vremenskih prilika, radovi se odlažu. U Subotici od 8.30 do 10.30 bez struje će biti početak Majšanskog puta od mosta do Šime Ivića, Servo Mihalja, Zvornička, Bajmočka, Kopaonička, Telč Edea, Baštovanska, Mikloša, Sabova, Vinogradarska, Kun Ernesta, Koste Trifkovića, Goce Delčeva, Gošina, kraj Šime Ivića, od Koste Trifkovića, Kozjačka, Pčelarska, Hunjadi, Janoša, Puška, Štivadara, deo partizanskih baza u okolini kružnog toka, početak Ber Imrea, Mikloša, Švalba, braće Sudareviće, početak Titusa Dugovića. U periodu od 13 do 14 časova struje neće imati i Sutjeska ulica između brojeva 42 i 80 i ulica Malina između brojeva 7 i 13. Na Paliću bez struje od 11 do 12 časova neće biti Park fizičke kulture i Palić Salaši na obilaznom putu u okolini Krvavog jezera. Meštani Šupljaka biće isključeni s elektroenergetskog sistema od 9 do 10 časova u Cvijinom šoru. U nastavku infobloka slijedi pregled sportskih rezultata koji su obeležili vikend za nama. Ženski odbojkaški klub Subotica godinama unazad se trudi da sve svoje selekcije imaju i svoje takmičarske obaveze. Devojčicama i tekako znači da pored redovnih treninga osete šta znači takmičarski duh. U toku je Liga Banatskog saveza koja obuhvata 10 ekipa iz Vojvodine koja je podeljena po godištima. Subotički klub se takmiči sa 2007., 2008. i 2009. godištem. Proteklog vikenda devojčice rođene 2009. godište slavile su protiv ekipe Bečeja i Respekt iz Kovilja maksimalnim rezultatom 3-0. Ova selekcija ima šanse da se plasira na finalni turnir. Thank you.
Prošle godine smo ušli u prvu vojvođansku ligu, pa smo se aktivirali i u prvoj i drugoj vojvođanskoj ligi. Trenutno nam je prvi tim peti na tabeli, što je skoro solidno, što je u redu. U drugoj vojvođanskoj ligi smo prvi trenutno, imamo trenutno pet takmičarskih ekipa i naš rast bazira na mlađim kategorijama. Naravno i sa starijima se trudimo da radimo, da imamo što bolje rezultate, što i pokazuje trenutno, ali baziramo se na mlađe kategorije, pripremamo ih za pionirsko takmičenje gde nam je cilj jednog dana da odemo i na republičko, a isto tako volili bi da sa tim mlađim kategorijama postignemo neke veće i bolje rezultate. Svi treneri daju svoj maksimum kako bi svi bili zadovoljni, počev od najmlađih do najstarijih u klubu. Jako je bitno da deca pre svega zavole sport i da uživaju u njemu. Sami smo se uverili da klub funkcioniše kao jedna velika porodica, a samim tim tu su i rezultati. Mislim da imamo stvarno dobre i kvalitetne trenere. Trenutno nas ima 5 trenera. I mislim da stvarno svaki trener daje svoj maksimum, zato imamo i preko 200 devojčica trenutno u klubu. Mislim da je to dobar pokazatelj rada. Ekipa Spartaka u malom fudbalu završila je ovogodišnju sezonu u okviru Vojvođanske futsal lige. U drugoj utakmici protiv Novog Sada subotički tim je doživeo poraz. I u ovoj utakmici subotički tim nije bio kompletan i tako nisu mogli da pariraju iskusnijoj ekipi koja se plasirala u viši rang takmičenja. Novosadska ekipa slavila je rezultatom 11:2. Golove za subotički tim postigli su Goran Popović i Nikola Maksimović. Iako su bili novajlije u ovom rangu takmičenja, subotički fudbaleri pokazali su se u dobrom svetlu tokom cele takmičarske sezone. Šteta što ni u jednoj utakmici nisu bili kompletni, oni se nadaju da će sledeće takmičarske sezone ostvariti još bolje rezultate. Na otvaranju ovogodišnje kasačke sezone na gradskom hipodromu, Konjički klub Bačka organizovao je 9 trka koje su dobile naziv po istaknutim članovima ovog sportskog kolektiva koji više nisu među nama, a prema rečima Miodraga Zagorca, predsednika Konjičkog kluba Bačka, cela godina biće u znaku jubileja i velikih trka kao što su Subotička milja, Dužijanca i Srpski kasački derbi. U najbržoj trci u okviru prvog kasačkog dana, posle neizvesnosti u finišu, grlo Aerobic B sa vozačem Branislavom Mukićem izdržalo je nalet grla Harley D Energy sa vozačem Vladimirom Pribićem i najavilo je dobre rezultate. Predstavnici Rvačkog kluba Spartak uspešno su nastupili na dva takmičenja koja su organizovana za mlađe kategorije. Na Kupu Srbije za U13, čiji domaćin je bio MOL, perspektivni subotičanin Aleks Lipaj osvojio je treće mesto u kategoriji do 70 kg, a na Kupu Srbije za juniore i juniorke u Valjevu Albert Čupak okitio se srebrnom medaljom u kategoriji do 87 kg. U istoj kategoriji Dario Čupić bio je četvrti, a bronza je pripala Nađi Katrinki u kategoriji do 57 kg, dok je Geza Gazdak bio peti u kategoriji do 72 kg. Takmičar kickboks kluba Spartak Vladan Živadinović osvojio je drugo mesto i okitio se srebrnom medaljom na međunarodnom turniru Trofej Beograda. Njegov trener Veselin Bunčić izuzetno je zadovoljan nastupom svog takmičara koji je odradio sve tri runde i pokazao dobro kretanje i osjećaj za distancu. Sledi vremenska prognoza. Sutra prepodne oblačno i suvo, popodne umereno oblačno vreme. Duvaće slab jugoistočni vetar, minimalna temperatura 7, maksimalna dnevna 16 stepeni. Biometeorološka situacija uticaće nepovoljno na osobe sa respiratornim tegobama, a opre se savjetuje i psihičkim pacijentima. Razdražljivost i neraspoloženje su moguće meteoropatske reakcije. Još jednom gledamo najvažnije vesti. Radovi na akvaparku biće nastavljeni od juna meseca i odvijeće se u tri smene, a predviđeni rok za završetak radova jeste kraj ove godine, poručili su iz Park Palića. Opada pritisak na COVID ambulantu Doma zdravlja, raste broj post-COVID pacijenata. Učenici Politehničke škole osvojili su prvo mesto na pojedinačnom nivou iz štampe kao i prvo mesto na ekipnom nivou iz pripreme za štampu na 25. republičkom takmičenju u području rada hemija, nemetali i grafičarstvo. Zahvaljujući zapaženim rezultatima u dosadašnjem toku takmičenja, igračice ženskog odbojkaškog kluba Subotica imaju lepe šanse da se plasiraju na finalni turnir Lige Banatskog saveza.
Bio je ovo Infoblok. Ostanite i dalje uz program Jueko televizije.